Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite centralno izdanje OBN Info. Moje ime je Adrijana Kurtišaj. Dobro večer, moje ime je Rasim Pavica. U večerašnjem OBN Info gledajte. Ambasadorica Njemačke posjetila je danas OBN i razgovarala sa upravom naše televizije o medijskom i marketinškom tržištu u Bosni i Hercegovini. Sutra neće biti štrajka radnika Grasa. Nastavljeni trilateralni susreti u Ankari. Obilježena godišnjica na Brčanskoj Malti. A u vijesti iz svijeta danas donosimo priču iz izbjegličkog kampa u Palestini. Gospođa ambasadorica Njemačke Ulrike Maria Knoc posjetila je danas OBN i razgovarala sa upravom naše televizije o medijskom i marketinškom tržištu u Bosni i Hercegovini, stranim ulaganjima i vladavini zakona. Tokom posjete gospođa ambasadorica dala je i izjavu za OBN Info. Veoma sam zadovoljna što sam ovdje. Imala sam veoma interesantan razgovor sa gospodinom Čaletom, vlasnikom OBN televizije. Za demokratsko društvo mediji imaju veoma važnu ulogu. Profesionalni mediji imaju veoma važnu ulogu, bez obzira da li je riječ o javnim emiterima ili privatnim medijima. Ono što je veoma važno jeste da tržišna pravila budu jasna, da postoji transparentan poslovni ambijent za privatne televizije i da one mogu raditi na najbolji način kako bi informirali svoje korisnike. Radnici Grasa sutra neće stupiti u štrajk jer nisu stvoreni legalni uslovi za njegovo održavanje, poručeno iz sindikata ovog preduzeća. Na današnjem sastanku predstavnika sindikata uprave i nadzornog odbora Grasa sa ministrom saobraćaja kantona Sarajevo dogovoreno je rješavanje 8 zaključaka. Radnici Grasa i danas su održali mirne proteste pred zgradom vlade. Građani Sarajeva sutra mogu računati na usluge javnog gradskog saobraćaja u punom kapacitetu, jer, kako poručuju iz sindikata Grasa, najavljeni štrajk odgađa se do ispunjenja uslova za njegovo legalno održavanje. Na sastanku sa ministrom saobraćaja utvrđeni su neki od problema sa kojima se Gras suočava, ali kažu još su daleko od njihovog rješavanja. Tu nije ni blizu onoga što smo mi tražili, budi mesta, vidite, znači dobili ste te papire da, što je žalosno, ali eto vidite, kaže, urgira se da se što prije riješi Grasova žalba vezana za 12 linija. 12 linija koje su poklonjene centrom su da ima, stvarno da ima sluha, najvjerojatnije bi danas bile vraćene Grasu. Ti 12 linija preuzeće centra danas servisira. Međutim, preuzeće Grasa je žalilo na tu odluku i ta odluka je proslijeđena drugostepenom organu koji je u ovom slučaju federalno ministarstvo. Mi smo njima proslijedili tu njihovu žalbu, sad očekujemo mišljenje federalnog ministarstva, nakon čega ćemo se konačno izjasniti po tom pitanju. Vlada kantona Sarajevo, kako je dogovoreno, obezbijedit će 311.000 konvertibilnih maraka potrebnih za opravku 51 Grasovog vozila iz sredstava civilne zaštite i drugih novčanih izvora. Mislim da je to konkretan pomak koji će omogućiti da značajan broj vozila bude ponovo u saobraćaju, a neispravni su i zaista relativno malo novca je potrebno da se ta vozila osposobe i stave u funkciju. Dogovoreno je i da će Mubera Begić Žiga i narednih mjesec dana do okončanja konkursne procedure obavljati funkciju direktorice Grasa. Polovinom sljedeće sedmice najavljen je nastavak razgovora o stanju u ovom preduzeću. Konferencija o reformi Ustava Federacije Bosne i Hercegovine otpočela je danas. Konferencija ima za cilj predstavljanje 181 preporuke za reformu koju je sačinio ekspertni tim, a podržana od ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Konferenciji prisustvuju predstavnici civilnih društava i nevladinih organizacija. Ekspertna grupa za pripremu preporuka za promjene Ustava Federacije će, nakon što sasluša komentare tokom današnje konferencije o reformi Ustava, te uzimajući obzir ranije sugestije iz javnosti, definitivno uobličiti preporuke i dostaviti ih parlamentu Federacije, koji treba da otvori parlamentarnu proceduru za promjenu Ustava. Ovo je između ostalo kazao član ekspertne grupe, profesor dr. Kasim Trnka, navodeći da reforma Ustava sadrži više faza, od nacrta i javne rasprave do konačnog prijedloga. Konferenciji prisustvuje i američki ambasador u našoj zemlji, Patrick Moon. Politički lideri u Federaciji Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine treba da slušaju kada im se narod obraća. Ako odluče da ignorišu zahtjeve za reforme, to znači da ignorišu volju naroda i da građani neće glasati za njih. Morate imati na umu odgovornost prema svim građanima da od Federacije Bosne i Hercegovine naprave bolje mjesto gdje će živjeti i služiti svim građanima.
political environment. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini i specijalni predsjednik Peter Sorensen u svom govoru na otvorenju izrazio je zadovoljstvo u ime Evropske unije što su mogli podržati ovaj proces koji je okarakterisao veoma važnim, te istakao promjena u Ustavu treba osigurati da federacija funkcionira na efikasniji i isplativiji način. Isto tako federacija mora reformirati svoje institucije tako da bi se moglo postići političko okruženje koje će pružiti ista prava svim građanima Bosne i Hercegovine. A prijemom kod predsjednika Republike Turske Abdullaha Gula, priređenog u čast predsjedavajućeg članova predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojše Radmanovića, Bakira Izetbegovića i Željka Komšića, te predsjednika Republike Srbije Tomislava Nikolića u predsjedničkoj palači u Ankari, jutros je počeo treći sastanak na najvišem nivou. Fokus razgovora je na ekonomskoj dimenziji euroatlantskih integracija svih balkanskih zemalja. U Ankari je danas usaglašena deklaracija Bosne i Hercegovine, Turske i Srbije. Predsjednici tri države su podržali reformske procese koji će rezultirati integracijom u Evropsku uniju. U zajedničkoj deklaraciji naglašena je uloga trilateralnih sastanaka kao institucionalnog okvira regionalne suradnje s naglaskom na suradnju u oblastima ekonomije, kulture, obrazovanja, nauke, energije, infrastrukture, transporta, sporta, turizma i borbe protiv terorizma i svih oblika ekstremizma. Predsjednik Turske Abdullah Gül u uvodnom govoru sastanka šefova države Turske, Bosne i Hercegovine i Srbije kazao je da su lideri balkanskih zemalja pokazali vizionarski pristup suočavanja s prošlošću i otvorili vrata svijesti i razumijevanja okrenutih budućnosti. Na Balkanu još uvijek postoje poslovi koji treba da budu urađeni, a trilateralni susreti su pravi put za to. Trojna saradnja Turske, Srbije i Bosne i Hercegovine, koja je započela u aprilu 2010. godine, došla je do vrlo značajne tačke. U okviru ovog procesa međunarodni dijalog i saradnja razvijaju se svakodnevno. Proces je značajan kao platforma otvorena za sva naša mišljenja koja iznosimo u ime naših naroda i država. Trojna saradnja nadilazi naše zemlje i značajna je za stabilnost čitavog regiona, te je podržana od međunarodne zajednice. Predsjednici su u zajedničkoj deklaraciji pozdravili i preporuku Evropske komisije od 22. aprila u kojoj se nakon sporazuma Beograda s Prištinom preporučuje početak pregovora Srbije za članstvo u Evropsku uniju. Gül je između ostalog pohvalio izjave Tomislava Nikolića, aludirajući na izjave predsjednika Srbije u vezi sa zločinima u Srebrenici. Konstruktivne i hrabre izjave predsjednika Nikolića doprinijele su poboljšanju generalne atmosfere u odnosima država u regionu. Bitni koraci koje je Srbija učinila na putu ka članstvu u Evropskoj uniji i čitava pozitivna atmosfera u regiji su ohrabrujući faktori koji će nas voditi ka još intenzivnijoj saradnji. Sljedeći sastanak na nivou šefova tri države planiran je za 2014. godinu u Sarajevu. Građani Tuzle se danas sjećaju da se na isti datum prije 21 godinu na raskrsnici u naselju Brčanska Malta dogodila jedna od najvažnijih bitaka za odbranu Tuzle. Tada su pripadnici rezervne policije i teritorijalne odbrane porazili rezerviste JNA i paravojne srpske snage koje su pokušale zauzeti ovaj grad. Mnoge delegacije iz Republike Srpske održale su mirnu šetnju, položili cvijeće i upalili svijeće na Brčanskoj Malti. Skup koji su osiguravale jake policijske snage Tuzlanskog kantona prošao je bez provokacija i incidenata. Skupu su prisustvovali ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Petar Đokić, te brojni narodni poslanici i predstavnici Srba u institucijama Bosne i Hercegovine. Na mjestu stradanja na Brčanskoj Malti položeno je 200 bijelih ruža za, kako je istaknuo Đokić, nevine pripadnike Jugoslovenske narodne armije. Prema srpskim izvorima, u napadu na kolonu Jugoslovenske narodne armije koja se povlačila iz Tuzle, ubijena su 54 vojnika Jugoslovenske narodne armije, a ranjeno njih 44. Kolona je 15. maja krenula u namjeri da napusti Tuzlu na miran način i bila je napadnuta upravo ovdje na ovom mjestu koje svjedoči i danas o teškom zločinu koji se dogodio. Istovremeno, građani Tuzle se danas sjećaju da se na isti datum prije 21 godinu na raskrsnici u naselju Brčanska Malta dogodila jedna od najvažnijih bitaka za odbranu Tuzle. Tada su pripadnici rezervne policije i teritorijalne odbrane porazili rezerviste Jugoslovenske narodne armije i paravojne srpske snage koje su pokušale zauzeti grad. U nastavku OBN Infa slijedi komentar dana Mime Šahinpašić. Poštovani dragi gledalci Vox Populi televizije OBN pred nama. Jedna država, jedan grad, jedan stadion, dva kluba. Ništa tu ne bi bilo ni čudno ni neobično da klubovi nemaju identično ime.
U samom srcu Bosne i Hercegovine egzistiraju nogometni klub Vitez i fudbalski klub Vitez. Stanovnici grada u centralnoj Bosni, koji je postao planetarno poznat po užasnom masakru bojovnika Hrvatskog vijeća obrane nad Bošnjacima u selu Ahmići, pomalo u šali ističu dva kluba pod jednim krovom, aludirajući pritome na podijeljeni školski sistem u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine, čiji je nepopularni slogan dvije škole pod jednim krovom. Nekad to je bio jedan klub, osnovan davne 1947. godine. Poslije završetka ovog posljednjeg rata počeo je sa radom na obnovi fudbalskog kluba Vitez. Isto su učinile u Krmšije. U ratno vrijeme ljudi sa druge strane fronta formirali su nogometni klub Vitez. Teren je u ratu bio pod kontrolom armije BiH, kako se to govorilo. Nakon što je sukob sa HVO-om prekinut, ljudi sa obje strane počeli su razmišljati o ljepšim stvarima, pa i o sportu. Trenirali su, vjerovali ili ne, na jednoj polovini terena fudbalski klub Vitez, a oni iz nogometnog kluba Vitez